Исламофобия е предрасуде, мржња, страх од ислама, па и од муслимана. Али овде требамо бити прецизни када дефинишемо исламофобију. Ово су дефиниције које чујемо од људи који оквирно познају вјеру. Међутим, они који су темелити у вјери, права, исламска, истинска улема, они кажу да је исламофобија рукабул ислам, надзор, контрола, опсада ислама. Dakle, islam se mora držati u određenim okvirima. I islamofobija, jako to nama zvuči da ona dolazi samo sa zapada, često islamofobija zna da bude zastupljena i od muslimana. Mi imamo muslimana koji se boje originalnog, pravog islama. Islama koji obuhvata sve segmente vjere. Islama koji je cjelokupni sistem ljudskog života. Islama koji je i politika, ali po načelima pravde. Ne dnevno politička situacija. Ne politika koja se tiče mahalskih rešavanja, nego globalna, pravedna, jedina ispravna i jedina koja nastoji udovoljiti onome koje je poslao islam kao savršenu vjeru do dana kijameta. I najvjerovatnije, najpotpunija definicija islamofobije jeste držati islam pod kontrolom, kontrolisati ga i uvijek imati izgovore za sve ono što se radi protiv islama. Kroz dijela ne islama, ne onoga što poručuje islam, nego muslimana koji se ne pridržavaju islama. Jer tada nađemo alibi da ono što radimo muslimanima, oni to zaslužuju. Iako to nema ništa zajedničko sa islamom. Mi danas imamo takozvanu islamsku državu. ISIL, IS, IDIŠ, DAJŠ i kako ga već zovu. Ta država može biti sve, ali u nijednom elementu ne može biti islamska. I zaista pravo definisanje one tvorevine koja danas postoji na prostoru između Iraka i Sirije jeste neislamska država. Ma koliko oni to pripisivali islamu, to je nemuslimanska i neislamska država. Jer ono što oni rade, ono što nijednom elementu ne može pripisati islamu. Na kraju krajeva, ja sam o tom i ranije govorio, ne postoji termin niti u Kur'anu, niti u hadisu, da se za nešto smije kazati da je islamsko, islamijun ili islamij. Može biti muslimansko, ali nipošto islamsko. Samo ime države nije po postulatima vjera. Ali islamofobi u tome nalaze alibi da islam tretiraju na način na koji ga danas tretiraju većini država Zapada. Da li se je nekada desilo da u jednoj islamskoj državi islamska država donosi zakon koji se tiče jevrejske zajednice po osnovu vjere, kršćanske zajednice po osnovu vjere? Nikada. A danas imamo u 21. vijeku na zapadu države koje donose na osnovu islamofobije zakone o muslimanima koji se ne tiču ostalih vjera
I to one države koje najviše nama pričaju o demokratiji. Ali se tiču i odnose samo na muslimane. Ne zbog toga što islam ima nešto što nije potpuno, nego zbog toga što zaista nekada muslimani tome doprinesu, ali to nije islam. Ali to nije islam. I oni znaju da to nije islam. I oni znaju da to nije islam. Ali islam je perfektan i kao takav, on prodire tamo gdje ništa drugo što nije perfektno ne može prodreti. I onda se mora naći modus kako da se stane u kraj tome. A islamofobija je dobar alibi. Nije tačno da islamofobija datira tek od 19. 20. stoljeća. Ili u pravom smislu te riječi, ona se najviše spominje od tog famoznog 11. septembra 2001. godine. Ona datira od vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čak Muhammed alejhi selam, kada je bio u Meki, prije nego što je primio objavu, njega su još tada prozvali Sadikul Emin. Sigurni koji uvijek govori samo istinu. Povjerljivi koji uvijek govori samo istinu. On je Sadikul Mastuk. Istina koja počiva samo na istini. Nikada nije izgovorio neistinu. Nikada iz njegovih ustiju nije izašlo ništa osim istine. Kada je došla objava, govorili su za njega da je pjesnik, u negativnom smislu te riječi. Govori su za njega da je sihirbaz. Govorili su za njega da je poludio. Govorili su za njega da je izdao i rod i porod. Govorili su za njega sve najgore. Govorili su za njega najružnije termine toga vremena koji se mogli čuti u tom društvu. Samo da bi ljude ubijedili da ono što zagovara Muhammed alejhi selam nije istina. Od tada do dana današnjeg predrasude o islamu nikada nisu prestale. One su samo s vremena na vreme dobijale na intenzitetu, nekada to bilo jače, nekada slabije, ali nikada nisu prestajale. I oni koji kažu da je to aktualno, u pravom smislu te riječi, tek od 11. septembra 2001. godine, oni su u pravu da je aktualno na ovaj način na koji je sada. Ali je toga bilo uvijek, mi znamo da su orientalni instituti otvarani na zapadu samo da bi se borili protiv islama. I po znacima navoda protiv muslimana. Jer opet ponavljam, islamofobiju ne posjeduju ili ona nije zastupljena samo kod nemuslimana, nego ona je zastupljena i kod onih deklarativnih muslimana, a Allah najbolje zna.